E sad, svi oni koji vole filmove i koji razmišljaju e, o tome šta bi mogli da pogledaju u našim bioskopima, e, preporučujemo vam svakako bioskop Eurosinema, a sa nama je danas marketing menadžer kao otvorenog univerziteta, Martina Pletikosić. Zdravo i dobrodošla. Da Dobar dan vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Koja će nam e, evo danas reći, dakle danas novi e, repertoar. Šta je to što će već od 17 časova, dakle za manje od sat vremena, biti na repertoaru bioskopa Eurosinema? Jest, svakog četvrtka me meni filmove, da kažemo stavljamo uh, sasvim nove, uh, tako i ovog četvrtka, zapravo uh, imamo i jednu reprizu, da tako kažem, s obzirom da nastavljamo i u sljedećih nedelju dana prikazivanje animiranog dečijeg filma Rio 2. On se prikazuje u 3D tehnici i zaista je veliko interesovanje izazvao već prvih nedelju dana prikazivanja. Imali smo nekde oko 600 posetioca deca i, i da kažemo roditelji i svi oni koji su ih doveli u bioskop. Tako da zaista smo zadovoljni sa, sa ovom prvom nedeljom. Verujemo da će u sljedećih nedelju dana biti još veće interesovanje s obzirom da počinje i raspust, prolećni raspust kod školske dece. Tako da će imati sigurno i više prostora za, za bioskop. Projekcije su u 17 časova od 17. do 23. aprilu aprila, s tim da imamo jednu dodatnu projekciju u subotu u 11 časova će biti također uh, taj prepodnevni termin. Svi oni koji dolaze u bioskop znaju već za, za taj uh, dodatni termin vikendom. Jedino ovaj put u nedelju nećemo imati projekciju u 11, iako smo je prvobitno bili najavili ranije, ali s obzirom uh, da je uskrs, uh, u 11 sati, znači neće biti projekcije, samo u 17 časova. Tako da, eto, to je jedna mala uh -huh. napomena. Karta za 3D projekciju je 350 dinara. Karte mogu da se kupe sat vremena pred početak projekcije. Nema potrebe za rezervacijom. Jes, jeste ovaj, da su da kažemo gužu u bioskopu, ali mislim da ćemo uspjeti da zadovoljimo onako kompletno ovaj, tržište u tom smislu i da, da, da će svi imati svoju ulaznicu za taj dan kada budu htjeli da pogledaju uh, film. Inače, Rio je jedan uh, veoma zabavni, avanturistički uh, animirani film uh, sa puno boja, s obzirom da se radi o Rio de Janeiro i kasnije oni odlaze u prašumu i s obzirom da su glavni junaci uh, papagaji Ne, negde sinonim za prelepe boje, tako da verujem da će e, deca i mi odrasli uživati zaista u filmu e, s obzirom da sinhronizovan je, tako da je za sve uzraste, mogu i oni najmlađi da dođu i da se zabave u našem bioskopu. E, glavne uloge su zapravo dve e, plave are, u pitanju je Plavko i njegova supruga Biserka, inače sinhronizaciju za Te uloge su radili Dragan Mićanović i e, Ana Sofrenović, tako da, e, da kažemo, ekipa koja je radila i na prvom filmu, radila je sada sinhronizaciju i za ovaj drugi deo. E, oni e, zapravo žive u u Riju, jedan onako gradski život, kao gradske ptice, da ih tako nazovem, sa, svojo, sa svoje troje dece i Biserka odlučuje da e, njena deca, ptice, moraju da upoznaju i taj e, svet pravih ptica i odlučuje da odu u amazonsku prašumu. To se plavku neće svideti, ali e, sva uzbuđenja i svi događaji zapravo e, na tom njihovom putu će im se desiti. Tako da je jedna vrlo zabavna avanturistička komedija kažem još jednom, za sve uzraste preporučujemo, toplo preporučujemo da se ovaj film odgleda u bioskopu sa obzirom da je 3D tehnika. Verujem da će mnogi uživati i da će im se svidjeti. Već od 19 časova uh, imat ćemo priliku da gledamo film koji je nedavno imao uh, svoju premijeru uh, i u Beogradu. Uh, dakle, ne zaostajemo mnogo za njima, možda samo dan, dva, nekada čak i istog dana bude premijera uh, i ovde kod nas u Subotici u bioskopu Eurosinema. U pitanju je bioskop Atomski s desno, je li tako? Verujem da su svi već čuli najavu za ovaj film. Jeste, pa zapravo već nekih nedelju dana se prikazuje film kako u Beogradu, tako ovaj, širom čitavog regiona, u svim ex-jugoslovenskim republikama, s obzirom da je i negdje koprodukcija ovaj, urađena i da učestvuju glumci iz različitih zemalja, to jest iz zemalja iz regiona. Tako da oni već tu kampanju što se tiče premijera rade već nekih nedelju dana. Mi malo kasnimo. Obično su, u, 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 obično i mi kada se u Beogradu dešava ta premijera bude i u našem bioskopu, ali za ovaj film s obzirom da imamo samo jednu salu nismo uspjeli sve da iskombinujemo pa To kreće, da kažemo, od danas, od 17. aprila e, i prikazivaće se dve nedelje, tako da oni koji ne budu u sljedećih nedelju dana uspeli od časova da pogledaju e, film imaće priliku i u sljedećih nedelju dana. E, to je, znači, novi e, film, no, novi domaći film e, našeg jednog od najpoznatijeg i najpriznatijeg reditelja današnjice Srđana Dragojevića. Atomski iz desna se zove film i e, to je jedna, da kažemo, e, balkanska tragikomedija Što, je, što smo negde i navikli jer je od, što, od njegovih filmova, da na neki način, koliko god da su puni zabave i humora, negde nas i onako potisnu na razmišljanje gde mi živimo, kako živimo i na koji način u stvari, na koji način uopšte delimo živote i, i, i uopšte tu kompletnu ovaj, priču. Uh -huh. e, tako da, e, interesantna priča, dešava se kompletna radnja, smeštena je na e, na Jadransko more, e, na jedan luksuzni rezort, e, u, znači luksuzni hotel, gde dolaze porodica, porodice iz e, ex-Jugoslavije. Znači, svi se oni su usreću na jednom mestu. E, zapravo, oni su dobili, e, navodno, besplatno e, letovanje uz e, uslov da odslušaju i budu na jednoj seansi kako kako prodati zapravo tak, tak, takav jedan tip letovanja i kako i na koji način, to je taj time share, kao kako i na koji način ući u, u, u čitavu tu mrežu. Znači, da li je to prevara ili nije, na koji način, da kažemo, prodavci ne biraju sredstva da dođu do svojih potencijalnih kupaca i, i, i do profita, ali u isto vrijeme negde najivni ljudi, ali i isto toliko i, i, i da kažemo, pohlepni i željni tog nekog dobijanja i e, ne, negde ovaj, koristi od svega toga. Znači, susre, susreću se i negde razmenjuju svoje mišljenje i tu se nastaju sve te neke, da e, na neki način i duhovite, ali u isto vrijeme i tužne situacije. Tako da e, sam reditelj kaže da je film Ko, da, će ga, da će film doživeti različito ljudi. Znači neki, oni koji su optimisti, na taj način će doživeti. Oni koji su pesimisti, uh, tako će se prepoznati u ovom filmu. Uh, moram da napomenem da zaista vrhunski glumci učestvuju. Uh, tu je Srđan Tudorović u jednoj od glavnih uloga. Uh, Mima Karadžić, Zoran Cvijanović, Mira Banjac, uh, Ta, Hristina Popović i tako dalje, znači zaista ovaj, jedna plejada uh, vrstnih umetnika i, i glumaca uh, koji sigurno na neki način obećavaju također jednu dobru zabavu i, i, i dobrih sat i po vremena uh, provedenih u bioskopu tako dakle, da također toplo preporučujemo jer verujemo da neće, neće ga skoro biti na televiziji, nego je ta neka bioskopska kampanja baš uh, kada je u pitanju srđan uh, Dragojević uh, onako jaka i, i, i želja za površinu povratkom zapravo publike u bioskop. E, mi, kako da kažem, ne plašimo se da, da neće biti publike uopšte. E, verujem da će biti e, veliko interesovanje za ovaj film jer svi njegovi filmovi Parada, Mini nismo anđeli da podsjetimo publiku, e, su zaista e, doživjeli veliki uspeh baš kad je e, bioskop u pitanju. Rekli smo da će film biti na repertuaru dve nedelje. Da li je uh, jedini termin od 19 časova? Sada će biti od 19 časova. Čini mi se, nisam još, ovaj, nemam još konkretnu uh, i, i sigurnu informaciju, ali najverovatnije da će u sljedećih nedelju dana biti nešto kasnije od 21 uh -huh. čas. Tako da to je neki plan, ali ajde da kažem sledeće nedelje mi, će uh, gledalci biti informisani putem našeg sajta, Facebooka i putem svih medija. Jasno. Dakle, ali večeras od 19 časova, to je prvo to prikazivanje je, da, premjerno da. za Subotica. Jeste, tako. premijera danas u 19 časova. Karta je za domaći film 300 dinara, e, tako da različite su nam cene sada uh -huh. za filmove. E, eto da to napomenem kao informaciju, tako da verujem kažem da će sigurno biti već zainteresovanih, jer mnogi su već pitali kada stiže kod nas, pa eto, od danas. Mogu od da uživaju film. Jasno. E, koji još filmovi će biti na raspolaganju s upotičanima? U 21 čas e, to je jedna, da kažemo, američka produkcija, jedan američki film, e, e, zove se Virtualna svest. E, glavna uloga je poverena Johnny Deppu, tako da je, da kažemo, da je to je jedan razlog više zašto da se pogleda ovaj film, jer znamo da on isto majestralne i vrhunske uloge ostvaruje u svim njegovim filmovima i da jedan od najvrednijih takođe glumaca današnjice. Zapravo ova tema je veoma interesantna i sada se pojavljuje sve, sve više u, u u hollywoodskoj produkciji, u hollywoodskim filmovima i mi smo imali čak par filmova na tu, na tu temu virtualne svesti, virtu, virtualne stvarnosti, kako i na koji način e, tehnologija da, i informatika uzima maha i, i gde je negde e, ljudska duša u svemu tome. E, ovde je u, da kažemo, u fokusu glavni lik, koga glumi e, Johnny Depp, on je informatičar, istraživač i radi na projektu stvaranja mašine e, koja će, da kažemo, imati e, tu veštačku inteligenciju, ali, ima, ali u isto vreme imati negde ljudske emocije. Znači, preti da e, nadmaši ljudski e, mozak. E, naravno, sa druge strane, su mu se ta e, radikalna anti-informatička organizacija koja po svaku cenu želi da to spreči i, i ne želi da, da dozvoli da, da jedan informatički sistem, jedan operativni sistem e, uzme e, maha u odnosu na ljudskog čoveka, e, na, na čoveka i ljudski mozak, e, tako da e, oni se suprostavljaju njemu, negde u tokom filma treba e, da se desi i, i pokušaju ubijstva, ali samim tim pokušanom ubijstva zapravo njemu potpomažu da još on više to unapredi i negde e, s, stvari svoju dušu stavi u taj e, operativni sistem. Tako da je jedna interesantna priča. E, kažem, već imali smo par filmova na ovu temu. E, negde to izgleda na neki način je naša stvarnost, a negdje i bliska budućnost, tako da nije nešto što, što je nemoguće i zaista se sve više ljudi otuđuju, pa je samim tim i to tema u, u svim filmovima uh, gde ljudi zapravo svog prijatelja menjaju za telefon ili, ili neki drugi ovaj, sistem, ili uh -huh. Koja je cena uloznice za ovaj film? Ovo je znači cena uloznice inače za sve 2D obične da kažemo, projekcije, Uh, su 200, je 200 dinara, uh, tako da isto karta može da se kupi sat vremena pred početak projekcije. Nedalju dana će se prikazivati ovaj film. Uh, mogu još da najavim da, uh, s obzirom da mi, uh, da kažemo, mesečno pravimo repertoar, uh, zaista je u sledećih, uh, sledeća polovina a, aprila i uh, prva polovina maja će biti također veoma interesantna uh, za sve posetioce bioskopa. Stiže nam Spider-Man, X-Men, uh, Tarzan, tako da da to su sve akcijoni ono, filmovi, ali e, zaista za svakog po nešto. E, kažem, publika, e, publika se kod nas u bioskopu e, na neki način deli, a na nekim filmovima i spaja e, i negde po svemu sudeći najviše vole jel, da, tu, tu 3D tehniku i filmove koje su u 3D produkciji, ali naravno uvek imamo i evropske koprodukcije koje su također posećene, tako da svi oni koji su gledali, na primjer, tokom aprila film Nymphomanka prvi deo imaće će priliku tokom maja da odgledaju i drugi deo tog filma, s obzirom da je bilo interesovanja, verujem da mnogi čekaju taj drugi deo. To je bilo to što se tiče bioskopa Eurosinema, to je dakle samo jedna komponenta onoga čime se otvoreni univerzitet bavi brevazhodno je to edukacija, je li tako? I naglasak je na edukaciji mnogo kurseva je pokrenuto i ove godine i vi priređujete odnosno vaši polaznici jednu izložbu koju će građani također moći da pogledaju u kojoj izložbi se radi i kada ćemo moći da je vidimo. Radi se o izložbi polaznika kursa za fotografiju Tako da, par grupa več da, je završila ovaj kurs kot nas. da kažemo da su pozitivne reakcije i da oni koji imaju onako, da kažem, dobre fotoaparate a, nisu sigurni i ne znaju kako oni sami da rukuju njima dolaze kod nas i, i a, naš saradnik, fotograf Edward Molnar, a, da kažemo uspješno sprovodi obuku za fotografe i tako i ove godine ćemo imati a, jednu, da kažemo mini izložbu polaznika a, to su fotografije koje su nastale tokom pohađanja kursa i bit će par dana u našoj galeriji otvorenog univerziteta, onako simbolično postavljena. Tako da svi će moći da već od četvrtka do nedelje, znači sljedećeg četvrtka, za nedelju dana, da, za nedelju dana da, da pogledaju tu izložbu i eventualno eto da neko ko se eventualno razmišlja o tome da bi možda žela da, da, da se upiše na kurs za fotografe, dobije negde na neki način inspiraciju i motivaciju da, da baš to učini kod nas. Hvala Martina. Hvala vam.